Dragi učenici, dobar dan. Ja sam Tanja Plazinić, nastavnica geografije. Tokom ovog časa upoznaćemo se sa hidrološkim odlikama Evrope. Na početku ovog časa ukratko ćemo ponoviti sadržaj koji se odnosi na horizontalnu i vertikalnu razuđenost. Obnavljanje ćemo započeti od neme karte. U gornjem delu slajda biće ispisan pojam, a vi imate par trenutaka da razmislite kojom tačkom je on predstavljen na karti. Prvi pojam je Sardinija. To je ostrvo u Sredozemnom moru. Sledeći pojam je Apeninsko poluostrvo. Apeninsko poluostrvo je jedno od tri velika poluostrva koja čine regiju Južna Evropa. Zatim tražimo Siciliju. Sicilija je ostrvo koje je Mesinskim oreuzom odvojeno od Apeninskog poluostrva. Naredni pojam je Korzika. Korzika je takođe ostrvo u Sredozemnom moru koje se nalazi severno od Sardinije. Skandinavsko poluostrvo se nalazi na krajnjem severu kontinenta. Pirinejsko poluostrvo je naredni pojam. Ovo poluostrvo se nalazi zapadno od Apeninskog poluostrva. Jeland je poluostrvo koje pripada regiji Severna Evropa. Velika Britanija je naredni pojam. To je ostrvo koje zapljuskuje Atlantski okean i nalazi se u zapadnom delu kontinenta. Balkansko poluostrvo se na severu pruža do tokova reka Save i Dunav. Poslednji pojam koji tražimo je Krim. Krim je poluostrvo u istočnom delu Evrope. Zapljuskuje ga voda Crnog i Azovskog mora. Prelazimo na sledeći zadatak. U okviru ovog zadatka potrebno je da zadate planine grupišemo prema načinu postanka. Prvi pojam su Pirineji. Ova planina se nalazi na krajnjem severu Pirinejskog poluostrva i prema načinu postanka je nabrana planina. Sledeći pojam su Sudeti. Nalazi se u Srednjoj Evropi, a po načinu postanka je rasedna planina. Dinaridi. Ove planine se pružaju uporedo sa Jadranskim morem i zahvataju zapadni deo Balkanskog poluostrva. Prostiru se i u zapadnom delu naše zemlje. U pitanju je nabrana planina. Centralni ili središnji masiv nalazi se u jugoistočnom delu Francuske. Ova planina je rasedna prema načinu svog postanka. Šumava. To je takođe rasedna planina prema načinu postanka. Nalazi se na prostoru Srednje Evrope. Peninske planine se izdižu preko središnjeg dela Britanskog ostrva, a rudne planine predstavljaju granicu između Nemačke i Češke. Zajedničko za ove dve planine je da su nastale delovanjem vertikalnih pokreta, odnosno da su rasedne prema načinu postanka. Apenini se pružaju preko istoimenog poluostrva, a severno od Apenina izdižu se Alpi. Ove planine su nastale procesom nabiranja, što znači da su nabrane prema načinu postanka. Tokom prethodnog časa uočili smo da su Karpati specifični po svom obliku. To je najduži planinski lanac u Evropi i pruža se u obliku obrnutog latiničnog slova S. Prema načinu postanka Karpati su nabrane planine. Skandinavske planine se pružaju preko istoimenog poluostrva, a Kembrijske planine se pružaju u zapadnom delu Britanskog ostrva. Obe planine su rasedne. Na redu je još jedna nema karta. Kroz ovu vežbu ponovit ćemo razmišljaj nekih od većih oblika reljefa. Do odgovora ćete dolaziti tako što ću vas navoditi u kom delu Evrope se traženi pojam nalazi. Prvi pojam su Pirineji. Ova planina se nalazi na jugozapadu Evrope. Predstavljena je ovom tačkom. Skandinavske planine. Ovaj pojam se nalazi na severu Evrope. Predstavljen je ovom tačkom. Apeninske planine se nalaze u južnoj Evropi. Sledeći pojam koji tražimo su Dinaridi. Ova planina se takođe nalazi u južnoj Evropi i pruža se paralelno sa Jadranskim morem. Pogađate da se radi o ovoj tački ovde. Alpi. Ove planine predstavljaju granicu više regija. Prostiru se preko teritorija sledećih država: Francuske, Nemačke, Švajcarske, Italije, Lihtenštajna,
Austrije i Slovenije. Alpi su predstavljeni ovom tačkom. Planina Ural je prirodna granica Evrope na istoku i predstavljena je ovom tačkom. Peninske planine se nalaze u zapadnoj Evropi u središnjem delu Britanskog ostrva. Pogađate da je u pitanju ova tačka. Kembrijske planine se nalaze jugozapadno u odnosu na Peninske planine, dakle ovde. Sledeći pojam je zapadnoevropska nizija. Po nazivu ovog pojma možemo da zaključimo gde se nalazi. Dakle, zapadnoevropska nizija se nalazi u zapadnom delu Evrope i predstavljena je ovom tačkom. Karpatske planine su lako prepoznatljive na karti zbog specifičnog oblika. Karpatske planine su ovde označene ovom tačkom. Istočnoevropska nizija je sledeći pojam koji tražimo. Ovaj pojam se nalazi u istočnoj Evropi. U pitanju je prostor od Crnog mora i Kaspijskog jezera na jugu do Severnog ledenog okeana na severu. Dakle, u pitanju je ova tačka. Sledeći pojam je Panonska nizija. Ova nizija je smeštena između Dinarida, Alpa i Karpata. Panonska nizija se pruža i u severnom delu naše zemlje. Predstavljena je ovom tačkom. Poslednji pojam je Nemačko-poljska nizija. Ova nizija se nalazi u okviru Srednje Evrope uz obalu Severnog i Baltičkog mora. Uspešno smo izvršili i ovaj zadatak. Nakon što smo obnovili stečena znanja o horizontalnoj i vertikalnoj razuđenosti, u nastavku ovog časa upoznaćemo se sa hidrološkim odlikama evropskog kontinenta. Kako bismo bili u mogućnosti da analiziramo rečnu mrežu i rečne slivove Evrope, neophodno je da se podsjetimo značenja nekih pojmova iz hidrologije. Na prvoj fotografiji prikazan je rečni sistem reke Kongo. Dakle, glavna reka sa svojim pritokama čini rečni sistem. Na drugoj fotografiji prikazana je rečna mreža. Nju čine svi vodotoci na određenoj teritoriji. Na prikazanoj slici predstavljena je rečna mreža Republike Srbije. Na poslednjoj fotografiji prikazan je rečni sliv. To je površina sa koje se sve vode slivaju u jednu reku. Rečni sliv je ograničen vododelnicom. Veoma je važno uočiti razliku između rečne mreže i rečnog sliva. Rečnu mrežu predstavljaju svi vodotoci neke teritorije bez obzira na to kojem slivu pripadaju. Tako rečnu mrežu Srbije čine svi vodotoci na teritoriji Srbije, iako pripadaju slivu Crnog mora, slivu Jadranskog mora i slivu Egejskog mora. Evropa se odlikuje gustom rečnom mrežom. Tome je doprineo položaj samog kontinenta kao i klimatski uslovi koji su zastupljeni. Izvorište najvećeg broja reka nalaze se na Alpima, Karpatima, kao i pobrđima na prostoru istočnoevropske nizije, odakle otiču ka velikim vodenim površinama. U sliv Severnog ledenog okeana otiču brojne reke, među kojima su najduže Pečora i Severna Dvina. Zbog svog geografskog položaja, ove reke su često tokom godine zaleđene. Sliv Atlantskog okeana je najveći po površini. Obuhvata slivove Baltičkog, Severnog i Norveškog mora. Najznačajniji rečni tokovi koji svoj tok završavaju direktnim ušćem u Atlantski okean su Sena, Loara, Duro, Tejo ili Tajo i Guadalquivir. Reke ovog sliva su vodom najbogatije. Značajni rečni tokovi koji otiču u sliv Baltičkog mora su Zapadna Dvina, Visla i Odra. Najveće reke koje otiču u sliv Severnog mora su Elba, Rajna i Temza. Sliv Sredozemnog mora siromašan je rečnim tokovima. Reke su uglavnom kratke, a zbog visokih letnjih temperatura i malih količina padavina neke od njih presušuju. Najduže reke su Ebro, Rona, Po i Tibar. Najduža reka koja otiče crnomorskom slivu je Dunav.
Dunav je druga reka po dužini u Evropi. Izvire na istočnim padinama planine Schwarzwald u Nemačkoj. Na svom putu, dugom 2857 km, protiče kroz 10 zemalja. Hajde da vidimo koje su podunavske zemlje. To su Nemačka, Austrija, Slovačka, Mađarska, Hrvatska, Srbija, Rumunija, Bugarska, Moldavija i Ukrajina. Na Dunavu se nalaze četiri glavna grada. Ukoliko krenemo nizvodno od izvora, prvi glavni grad je Beč, zatim Bratislava, potom Budimpešta i Beograd. Dunav je veštačkim kanalom Rajna-Majna-Dunav povezan direktno sa Severnim morem. To znači da sve podunavske zemlje, zahvaljujući ovom rečnom toku, imaju izlaz na Severno i Crno more. Pored Dunava, veći rečni tokovi koji se ulivaju u Crno more su Dnjepar i Dnjestar. Kaspijsko jezero je najveće jezero na svetu po površini. Slivu ovog jezera pripada najduža evropska reka Volga. Duž toka pomenute reke izgrađena su brojna veštačka jezera zbog velikog hidroenergetskog potencijala. Pored Volge, slivu Kaspijskog jezera pripada i granična reka Ural. Na redu je zadatak. Potrebno je da zadate rečne tokove prevučemo u odgovarajuće polje tako da izvršimo podelu reka prema slivovima kojima otiču. Dunav svoj tok završava ušćem u Crno more, što znači da pripada crnomorskom slivu. Rona, ova reka pripada slivu Sredozemnog mora. Sava se uliva u Dunav, što znači da pripada crnomorskom slivu. Reka Ural izvire na istoimenoj planini, a svoj tok završava ušćem u Kaspijsko jezero. Reka Duro ili Duero svoj tok završava ušćem u Atlantski okean. Reke Guadalquivir, Temza i Tejo ili Tajo takođe pripadaju slivu Atlantskog okeana. Reka Po svoj tok završava ušćem u Jadransko more. To znači da pripada slivu Sredozemnog mora. Reka Tibar izvire na zapadnim padinama Apenina i pripada takođe slivu Sredozemnog mora. Rajna se uliva u Severno more, što znači da pripada slivu Atlantskog okeana. Severna Dvina i Pečora pripadaju slivu Severnog ledenog okeana, a najduža reka Evrope, Volga, svoj tok završava ušćem u Kaspijsko jezero. U nastavku časa upoznaćemo se sa najvećim i najznačajnijim jezerima u Evropi. Za početak potrebno je da se podsjetimo šta su to jezera. Jezera su dubljenja na kopnu ispunjena vodom. To znači da su osnovni elementi svakog jezera udubljenje, odnosno jezerski basen i voda kojom je ispunjen. Jezera se prema načinu postanka basena dele na prirodna i veštačka. Baseni prirodnih jezera su nastali prirodnim procesima, a veštačka jezera nastaju pregrađivanjem tokova reka i izgradnjom brana. Evropa je kontinent koji ima najveći broj jezera, ali ona uglavnom zauzimaju malu površinu. Najviše ih ima na Skandinavskom poluostrvu, a najveće su Vener i Veter. Na padinama Alpa nalaze se brojna glacijalna jezera prema načinu postanka. Ovom prilikom izdvojit ćemo samo neka. Bodensko, Ženevsko, Garda, Komo i Mađore. Neka od većih jezera na Balkanskom poluostrvu su Skadarsko i Ohridsko. Kaspijsko jezero je prema površini najveće jezero na svetu, a voda u njemu je slana. Iz pomenutih razloga često se u literaturi pominje kao Kaspijsko more. Poslednjih 20 godina površina jezera se smanjuje, a glavni razlog za to je veliko isparavanje površinske vode koja se javlja kao posledica promene temperature. Pored jezera čiji su baseni nastali na prirodan način, postoji veliki broj jezera koja su nastala pod uticajem čoveka. Bilo da je reč o prirodnim ili veštačkim jezerima, njihov značaj je višestruk.
jezera snabdevaju naselja vodom za piće i omogućavaju navodnjavanje. Takođe, obezbeđuju i električnu energiju koja je neophodna da bi naselja funkcionisala. Jezera doprinose i razvoju turizma kao jedne od bitnih privrednih delatnosti, posebno kontinentalnih kao što su, na primer, Mađarska, Švajcarska, Severna Makedonija i druge. Za sam kraj ovog časa uradit ćemo još jedan zadatak. Na sredini će biti ispisan neki od ključnih pojmova. Potrebno je da pojam razvrstamo u odgovarajuće polje i na taj način odredimo njegovu pripadnost. Teža se uliva u Atlantski okean. U Španiji je poznat pod nazivom Tajo, a u Portugaliji se zove Tejo. Nalazi se na Pirinejskom poluostrvu. Sljedeći pojam su Dinaridi. Dinaridi su nabrane planine u zapadnom delu Balkanskog poluostrva. Ebro se uliva u Sredozemno more. Nalazi se na Pirinejskom poluostrvu. Apenini. Ovo ne bi trebalo da je teško, dakle Apenini se nalaze na istoimenom poluostrvu. Sljedeći pojam su Pirineji. Pirineji su nabrane planine koje predstavljaju severnu granicu Pirinejskog poluostrva. Skadarsko jezero je najveće jezero Balkanskog poluostrva. Como. To je glacijalno jezero na južnim padinama Alpa. Nalazi se na Apeninskom poluostrvu. Vener. To je najveće jezero Skandinavskog poluostrva. Reka Sava izvire u Sloveniji, a svoj tok završava ušćem u Dunav. U pitanju je severna granica Balkanskog poluostrva. Tibar, to je jedan od najdužih tokova Italije. Ova reka protiče kroz Rim. Dakle, u pitanju je Apeninsko poluostrvo. Rodopske planine su rasadne planine prema načinu svog postanka i nalaze se na prostoru Balkanskog poluostrva. Skandinavske planine se nalaze na krajnjem severu istoimenog poluostrva. Reka Po je najduži rečni tok Apeninskog poluostrva. Ova reka se uliva u Jadransko more. Zadatak smo uspešno rešili. Stigli smo do kraja današnjeg časa. Molim vas da do sljedeće sedmice sve hidrološke objekte koje smo danas spominjali pronađete u svojim atlasima. Doviđenja!